Svi turisti koji dođu u Prijedor i žele da vide ljepote naše grada to mogu uraditi na neobičan način. Iz vazduha sa visine od oko 500 metara u jedrilici ili avionu sa pilotima aerokluba Prijedor moći će da vide nacionalni park Kozara, Sanu, sva gradska i prigradska naselja i sve ono što ih zanima. Jedna od turističkih ponuda grada Prijedora je 15-minutna vožnja jedrilicom ili avionom sa pilotima aerokluba Prijedor. Turisti za ovu uslugu plaćaju samo troškove goriva. Aeroklub Prijedor raspolaže trenutno sa jednim avionom koji ima četiri mjesta i sa nekoliko koji imaju dva. Da bi turisti ili prijedorčani sjeli u jedrilicu ili avion, moraju da ispunjavaju određene uslove. Prvo moraju znači, biti zdravstveno sposobni, naravno, prvo shod na to. Drugo ima jedan formular tu, znači izjavu koju svaki putnik koji dođe ovde na aeroklubu mora da popuni, da na vlastitu odgovornost znači, sjeda u avion, da oproba taj vid, vid sporta. Cijena je znači, samo trošak benzina, znači što benzin aeroklub nabavlja, mi ga moramo kupiti, ostale usluge znači, mi ne naplaćujemo. Kroz, kroz taj vid mi imamo, ostvarujemo određeni nalet, tako da možemo svoje dozvole, svoje ovlaštenja produžavati. Na obostrano zadovoljstvo pa ko hoće i želi neka dođe na naš aerodrom. Dobar dio Prijedorčana već je uživao u panoramskom pogledu. Dosta njih u avionu ili jedrilici tražilo je čak rješenje zdravstvenih problema. Let iznad grada ima i poseban adrenalinski ugođaj. Zbog toga je vožnja jedrilicom ili avionom jedna od najboljih turističkih ponuda grada Prijedora. Imamo dosta ljudi koji dolaze zbog zdravstvenih razloga. Ima znači, prvoshodno crni kašalj, asma, znači, koji imaju problemi sa bronhitisom... E... I ranije, kad sam javno počinio leti, dolazili su ovde znači, ljudi koji imaju zdravstvene probleme. Naglim promjenom visine, odnosno pritiska, dolazi do e, iskašljavanja tog šlajma i tako dalje i tako dalje, pa i određeni doktori preporučuju da se dođe ovde napravi taj let iz zdravstvenih razloga. U aeroklubu Prijedor za ljubitelje vazduhoplovnog sporta imaju školu motornog letenja i vazduhoplovnog jedriličarstva, a očekuju i da će uskoro zaživjeti padobranska škola. Turistima koji dođu u Prijedor savjetuju da se za panoramsku vožnju najavi pilotima bar dana ranije kako bi im mogli obezbijediti turističku uslugu.